Na posljednjoj sednici Gradske skupštine u okviru odluke o usvajanju strategije o bezbednosti saobraćaja u gradu pokrenuta je inicijativa za ponovnim pokretanjem rada Školsko-saobraćajnog poligona koji ne radi više od 10 godina. Pirot je jedan od retkih gradova u Srbiji koji ima ovakav objekat namenjen saobraćajnom vaspitanju i obrazovanju predškolaca i dece mlađih razreda osnovne škole. Kaže za televiziju Pirot Slobodan Rančić, koordinator Saveta za bezbednost grada Pirota, bez obzira što centar ne radi punu deceniju, ima svu neophodnu infrastrukturu i opremu za organizaciju radionice i nastave iz oblasti saobraćaja, dodaje Rančić. Objekat je poveren na upravljanje osnovnoj školi Sveti Sava i oni su svakako u toku godine radili na nekom redovnom održavanju i objekta i samog đačkog poligona. Takođe i grad Pirot je iz programa za bezbednost saobraćaja ulagao određena sredstva u obnavljanje i saobraćajnih znakova i svetlosne signalizacije, odnosno semafora koji je u ispravnom stanju. Imali smo pomoć i kompanije Tigar Tires koja je takođe jedne godine finansirala obnavljanje signalizacije na poligonu. Tako da ono što je izgrađeno i što je postojalo na ovom poligonu se čuva tokom ovih godina i jedino što nedostaje jeste da se ponovno pokrenu one edukativne radionice. Grad je konkurisao za sredstva za projekat obnove saobraćajno-školskog centra kod Agencije za bezbednost saobraćaja koja se bavi preventivnim aktivnostima u oblasti saobraćaja, ističe Rančić. Dodaje da je došlo do promene načina finansiranja sistema bezbednosti saobraćaja na lokalu. Mi smo do prošle godine imali 30% prihoda od saobraćajnih kazni koje su bile direktan prihod budžeta lokalne samouprave i sa tim sredstvima smo imali obavezu da sprovodimo određene aktivnosti gde se pre svega ulagalo u saobraćajnu infrastrukturu. Međutim, od ove godine ta sredstva su prihod Republike, odnosno Ministarstva unutrašnjih poslova i mi konkurišemo kod Agencije za bezbednost saobraćaja raznim projektima. Pri tome, Agencija sugerisala lokalnim samoupravama da se više konkuriše sa projektima koji se odnose na preventivno promotivno delovanje kao i na edukativne radionice. Projekat obnove ovog centra ima više faze, naglašava Rančić i nada se pozitivnom ishodu konkursa. Treba uraditi neke radove tipa sanacija krova, zamena stolarije i slično. Planiramo da kupimo ono što je potrebno od nastavnih sredstava, da se osavremeni oprema koja se nalazi unutra, koja kažem opet je u relativno pristojnom stanju, ali treba kupiti i nešto što je primerenije današnjim generacijama. I treći deo projekta je obnavljanje ovog spoljašnjeg dela poligona, odnosno obnavljanje saobraćajne signalizacije opreme koja je umeđu vremenu nažalost, na neki način i uništen. Ovaj projekat u svim fazama od infrastrukturnih radova do edukacije dece vredan je 11 miliona dinara.